Perionica Veša Bela Harmonija posluje u Staropazovačkoj opštini od 2017. godine. Preduzeće je orijentisano na pranje veša iz bolnica, te se stoga nalazi na putu Stara Pazova Vojka između dva najveća zdravstvena centra u zemlji. Blizina autoputa Zagrebačkog, zatim blizina autoputa prema Nišu i Novom Sadu i Subotici je u stvari opredelilo da lokacija bude izabrana i da Stara Pazova bude mjesto gdje će se ova perionica praviti. Svi putevi oko Staropazovačke opštine imaju dobru povezanost sa glavnim saobraćajnicama, što olakšava transport robe jer se mnogo proizvoda sa ove teritorije izvozi i na inostrano tržište, što je slučaj sa firmom Europak iz Starih Banovaca. Proizvodnjom sunđera i nehemijskih sredstava za čišćenje bave se preko 20 godina, a u planu je proširenje pogona. Podrška lokalne administracije je od velikog značaja za privrednike. Opština nam je zaista izašla u susret da sve dozvole koje su nam potrebne za izgradnju imamo u veoma kratkom roku i na vreme da sve završimo u roku. Epitetu jedna od najrazvijenijih i najperspektivnijih opština u Srbiji doprinosi dobar geografski položaj, što je prvi preduslov za dolazak investitora i razvoj privrede, što utiče na povećanje budžeta, a sve je povezano sa poboljšanjem životnog standarda građana. Stara Pazova se nalazi kao na oba autoputa, sada najznačajnija, naravno, evo, grade se i novi, hvala Bogu da je tako, na autoputu Zagreb-Beograd i Budimpešta-Beograd. I negde oko 1600 hektara imamo u 4 industrijske zone. Industrijske zone su potpuno komunalno opremljene, to je drugi preduslov koji zaista je neophodan, ne vidjeli ste i ovdje ide god, svuda je kompletno opremljena industrijska zona svaka, znači komunalno, tako da je to isto jedan jako važan uslov. Na teritoriji opštine Stara Pazova posluje preko 1000 preduzeća i 3000 preduzetnika, od kojih je oko 120 stranih kompanija, a u narednom periodu očekuje se dolazak oko 5 velikih kompanija, među kojima je i nemačka MTU za proizvodnju motora za avione.